Srpska ortopedsko-traumatološka asocijacija je jedino zvanično udruženje ove vrste u Srbiji i održavanje ovakvih skupova dragoceno je za dalji razvoj ortopedije i traumatologije u našoj zemlji, istakao je predsjednik te asocijacije. Mi imamo preko 500 ortopedskih hirurga koji redovno posećuju ovaj kongres koji održavamo jednom u dve godine, smo ipak mala zemlja, a kongresi su na neki način skupi. Ali značaj kongresa je enorman zbog toga što ljudi dobiju saznanja koja pre izađu u stručnim i naučnim časopisima. Sve što je najnovije prvo se kaže na kongresima, a zatim bude i napisano. Tako je vrlo važno da mladi lekari dolaze na kongrese. Bez ovakvih kongresa, kako je istakao, nema novih saznanja i uspostavljanja veza među lekarima koje su veoma važne za njihovo dalje usavršavanje. Organizator skupa u Novom Sadu je Klinika za ortopedsku hirurgiju i traumatologiju Kliničkog centra Vojvodine. Sada, posle dosta godina, Novi Sad je ponovo dobio organizaciju ovog kongresa na kojem su skupili svi ortopedi iz Srbije, s tim što smo pozvali dosta lekara iz inostranstva koji nešto znači u svojim oblastima. Da ne kažem da su najveća svetska imena. Oni su nam dali podršku za dalji rad i omogućili su nam da zajedno sa njima još i u ranijim godinama, pošto smo bili često stipendisti u njihovim kućama, da naučimo puno i da to sve donesemo u Novi Sad. Milanko je istakao da Klinika za ortopediju u Novom Sadu ispunjava sve evropske standarde koje se tiču rada i uslova koje pruže pacijentima. Klinika za ortopedsku hirurgiju i traumatologiju je organizator ovog šestog susreta ortopeda Srbije u okviru Srpske ortopedsko-traumatološke asocijacije koja bitiše 10 godina na ovim prostorima i to je drugi put da je Novi Sad domaćin ovako velikog značajnog skupa. Šta je nešto što će ovaj kongres izdvajati od svih dosadašnjih koji su bili, a vezani su za ortopedski esnaf i ortopedsku struku, jeste što imamo preko 20 najeminentnijih stručnjaka iz ortopedije i traumatologije iz celog Evrope, iz cele Evrope i sveta. Zahvaljujući organizatorima, pomoći sponzora, pomoći države na neki način da kažem, svi ovi ljudi su danas u Novom Sadu. Tokom trodnevnog skupa lekari će imati priliku da dve godine nakon prethodnog kongresa održanog u Beogradu ponovo razmene iskustva i upoznaju se sa novim, modernim, evropskim i svetskim trendovima u ortopedsko-traumatološkoj struci.